Već smo spomenuli da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, dok je boravio u Mekki, dakle prvih 5, odnosno 6 godina, bio pod stalnom torturom od stanovnika Mekke, od glavešina Mekke, dakle od Kurejšija, koji su hteli i njega, sallallahu alejhi ve sellem, i njegove najbliže ashabe, rodbinu i ostale vjernike koji su prihvatili islam, dakle želeli su i na svaki mogući način odvratiti od ove vjere. Pa su pokušali mučenjem na najsvirepiji mogući način, shodno tome koliko su koga mogli. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obzirom da smo nekoliko put spomenuli da je bio najugledniji i da je bio iz najuglednije loze, također Ebu Bekra radijallahu anhu, nakon njega nisu mogli onda direktno poslanika najviše da napadaju i njega najviše, dakle, da tlače, već su to radili prije svega sa slabima. A nakon toga, kad su vidjeli da ne mogu ništa ni slabima, niti na bilo koji način, bilo kojom ponudom ne mogu da odvrate poslanika sallallahu alejhi ve sellem od ostavljanja upute i onoga čime ga Allah uzvišeni duži, onda su pokušali i da vrijeđaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da izmišljaju njemu i direktno da ga napadaju. Prvi ko se u tome isticao je Ebu Džehl. Ebu Džehl, Allahov neprijatelj, je stalno uznemiravao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa bi koračao iza njega i govorio ljudima: nemoj da vas prevari ovaj ludak, nemoj da vas zavede ovaj čovjek. Dok bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio ajete iz Kur'ana, odnosno citirao Kur'an ljudima kako bi povjerovali. Također se navodi da jedne prilike kaže: dok bude Muhammed sallallahu alejhi ve sellem činio seđdu ispred Kabe, ja ću prijeći i nabosti ga u vrat i na taj način ću završiti sa njim. Pa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio seđdu, prilazi ovaj Allahov neprijatelj želeći da ubije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa su samo vidjeli da je počeo da se izmiče panično i da govori ne. Pa su rekli: šta je bilo? Kaže: video sam između mene i njega jaz pun vatre i neka krila strašna koja su krenula prema meni, pa me to uplašilo. Dakle, a između njega poslanika sallallahu alejhi ve sellem drugi ljudi nisu vidjeli ništa. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što završi namaz da je krenuo, da mi se približio, raskomadali bi ga meleki parče po parče. Dakle, takva bi mu bila kazna jer je htio da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kažemo, on se posebno isticao u tome. Jedne prilike, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također obavljao namaz ispred same Kabe, dolazi mu Ebu Džehl i kaže: zar ti nisam zabranio, jesam li ti rekao da ne klanjaš? Pa poče da vrijeđa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i čak i udari poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki navode da ga udario kamenom pa ga okrvavio, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa mu ne odgovori, već nastavi svojim putem i ode. Dakle, to vidoše neki ljudi, među njima jedna robinja koja je bila tu prisutna, i kada prolazi Hamza radijallahu anhu, koji tada nije bio musliman, vraćao se iz lova, pa prolazi i ona mu kaže: da vidiš ti šta je uradio sa tvojim amidžićem, odnosno sa tvojim bratićem Ebu Džehl, da vidiš kako ga udario i kako ga izvrijeđao. Pa Hamza radijallahu anhu se rasrdi kada ču to i dolazi do Ebu Džehla, dakle direktno traži njega i nađe ga kako sjedi sa Kurejšijama ostalim, dakle nađe ga u skupini i kaže: čuo sam da si udario mog bratića i da si ga uznemiravao. Kaže, pa ga udari Hamza lukom koji je imao u ruci. Kaže: pa ja sam njegove vjere, hajde bujru, mene udari ako si toliko snažan. Hajde bujru, meni se suprostavi. Dakle, Hamza radijallahu anhu ponije ga srdžba i udari ga i na taj način mu saopšti da je on prihvatio islam. Pa kada ustaševi ostali da odbrane Ebu Džehla od Hamze, ustaše da se bore protiv Hamze, kaže Ebu Džehl: nekajte ga, ja sam doista njegovog bratića ogovorio i udario i svašta mu rekao, pa ga ostavite na miru. I vrati se Hamza radijallahu anhu kući. Kaže se da kada ga prođe srdžba, dakle on nije prije toga razmišljao da prihvati islam, nije prije toga odlučio da prihvati islam, već je to uradio iz velike srdžbe kada je čuo šta je Allahov neprijatelj uradio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže se, uhvati ga velika tuga i velika briga.
pa dolaze mu razne misli koje su od šejtana. Dolaze mu misli, ja sam od prvaka Kurejšija, ja sam bio na vjeri Abdulmutalibova, ja sam, dakle, na toj vjeri i sad sam odjednom to ostavio. Pa kaže se, nije spavao cijelu noć od brige, šta da radim? Kaže, upao sam u takav problem, svima sam rekao, ja sam primio islam, suprotstavio sam se Ebu Džehlu, a kaže, još nisam načisto. Pa dolazi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, o moj bratiću, ja sam doista upao u velikom problemu i ispričam mu, dakle, za ovaj događaj. Pa kaže, pa bi volio da mi ti pričaš, da mi ojačaš moje srce, da mi smiriš moje srce na uputi. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem poče da mu priča o ljepotama islama i poče da mu priča o Allahu dželešanuhu i onome što je pripremio za vjernike i poče da mu priča o blagodatima robovanja samo jednom Allahu uzvišenom, a ostavljanju kipova i ostalih stvari i kamenja koje su oni obožavali mimo Allaha dželešanuhu. Pa se srce Allah dade da uđe iman u srce Hamze radijallahu anhu i kaže, sad da mi daju sve što je na zemlji, ja ne bi ostavio ovaj islam. Ja doista ne bi ostavio ovu vjeru i od tada staje čvrsto na strani odbrane Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, vidimo, ovo je trenutak prihvatanja islama od strane Hamze radijallahu anhu, amidže Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se taj bedem oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem još više osnaži, još više ojača i onda normalno put do poslanika sallallahu alejhi ve sellem posta teži, jer brani ga amidža Ebu Talib, brani ga sada i Hamza, brane ga i drugi vjernici i on je iz ugledne, nejuglednije porodice, pa onda ne mogu ništa poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa i dalje nastavljaju torturu nad slabim vjernicima. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada vide da nije u stanju da odbrani vjernike od njihovih napada, predloži im da učine hidžu za Abesiniju. Dakle, to je današnja Etiopija na tlu Afrike. Pa kaže, doista tom zemljom vlada Nedžaši, doista tom zemljom vlada vladar koji, dakle, ne čini zulum, niti dozvoljava da se nekome ko boravi u njegovoj zemlji čini zulum. Pa savjetuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima da učine hidžru. Dakle, onim prvima koji su bili najviše uznemiravani i najveća, dakle, meta napada, poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima savjetuje da učine hidžru u Abesiniju. Pa odlazi, kako navode historičari, 12 muškaraca i 4 žene na čelu sa Osmanom ibn Affanom radijallahu anhu. Dakle, trećim pravednim halifom nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem i jednom od 10 obradovanih džennetom. Dakle, na čelu te skupine odlazi Osman radijallahu anhu. I borave nekoliko vremena u Abesiniji. Prenosi se da su ih dočekali poklonima, da su ih lijepo prihvatili kada su došli, jer je narod bio gostoljubiv, iako su bili kršćani, i primili su ih na lijep način. I sada, dok borave u Abesiniji, dolazi im vijest, čudna vijest, da su stanovnici Mekke svi učinili seđdu za Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Da su u haremu Kjabe stanovnici Mekke Kurejšije učinili seđdu gospodaru uzvišenom sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, čudna vijest im dolazi, pa oni pomisliše, svi su sigurno stanovnici Mekke sad prihvatili islam, onda idemo da se vratimo. Onda idemo nazad u naš grad, u Mekku, obzirom da su sada svi prihvatili islam. Međutim, šta se zapravo desilo? Desilo se u mjesecu Ramazanu da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi, dakle, u haremu Kjabe. Dolazi i nalazi tamo veliku skupinu Kurejšija okupljenu, dakle, u blizini Kjabe, i uči im poslanik sallallahu alejhi ve sellem ajete i sure Nedžm. Ajete i sure Nedžm i, dakle, uči zadnju stranicu i kaže ezifetil azife, lejse leha min dunillahi kašife. Doista se primakao strašni dan, doista se primakao smak svijeta, neće doista na tom danu niko pomoći mimo Allaha uzvišenog. Pa zadnji ajet iz sure Nedžm je ajet u kojem Allah dželešanu kaže, pa učinite seđdu gospodaru uzvišenom i njemu činite ibadet. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad ga prouči, učine seđdu. I oni kada to vidoše, učiniše i oni seđdu. Dakle, oni tada nisu bili vjernici, pa šta je bio razlog da oni učine seđdu?
navodi se da je razlog bio lepota kuranskog kazivanja i strašna opomena. Dakle, u ovim ajetima se navodi strašna opomena i navodi se jako, odnosno ta muadžiza, nadnaravnost kuranskog teksta. Oni su prije toga govorili jedni drugima, nemojte slučajno slušati ovaj Kur'an, jer su se bojali da će i samo slušanje Kur'ana zavesti, odnosno odvesti na put istine. Ali su oni tako predstavljali i govorili bi, kada vam se uči Kur'an, vi galamite, walgav fihi la'allakum taglibun, kako biste vi nadjačali, galamite dok se uči Kur'an, kako ne biste čuli ništa od Kur'ana. I kada čuše, dakle, ove ajete iz sure Nedžm i učine poslanik sallallahu alejhi ve sellem seđdu, polomi se, dakle, pocijepa se ta njihova oholost. I ono što su čuli, lepota koju su čuli, natera i da učine svi seđdu. Kako se navodi u hadisu koji bilježe imam Buhari i Muslim, osim starca koji je podigao prašinu rukom i stavio na čelo i kaže, dovoljno mi je ovo. Kaže se u hadisu, pa smo ga vidjeli poslije kako ubijen taj isti starac u bitci na Bedru. Pa je ova vijest se raširila i stigla je u tom obliku do ovih muhađira u Abesiniji. Pa su oni čuli, učinili su hidžru, sigurno su prihvatili islam i tek kada prilaze Mekki, dakle, dok se vraćaju u Mekki, saznaju da je to bila seđda na način na koji sam vam spomenuo i da to nije bila seđda prihvatanja islama. Pa onda neki se brzo vratiše nazad, neki krišom uđoše u Meku, neki su tražili zaštitu od stanovnika Mekke kako bi ih pustili i na taj način ulaze. I zatiču još gore stanje u Mekki, dakle još teže stanje i još veće prijetnje i još veći napadi na vjernike. Pa onda odlazi otprilike skupina koja je brojala 100 ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, druga hidžra u Abesiniju. Odlazi, dakle, oko 80 muškaraca i oko 20 žena, kako spominju historičari, odlazi ponovo putem Abesinije. Normalno, sada Kurejšije nisu htjeli da oni odu slobodno opet do Abesinije, da već su im pripremili zamke usput, već su želeli da ih odvrate od tog puta. Pa su i muslimani opet i u ovom pokušaju savladali i opet su stigli u Abesiniju prije njih. Pa šalju Kurejšije dvojicu najspretnijih govornika među njima, Amr ibn Asa i Abdullaha ibn Abi Rabi'u, koji tada nisu bili muslimani. Tek kasnije su primili islam i oni odlaze kako bi odvratili, kako bi nagovorili Nedžašiju, vladara Abesinije, da vrati ove vjernike u Meku kako bi ih oni kaznili, kako bi se razračunali sa njima. Pa nose bogate poklone i uz dogovor, dakle, dogovorili su se da svakom monahu, svakom svećeniku, svakom slugi ovog vladara daju poklon i da ga ubede da treba vladar da im vrati tu skupinu vjernika, prije nego što će pričati sa samim vladarem. Dakle, sve svećenike ubeđuju da vladar treba sada da vrati tu skupinu mladića, skupinu muhađira u Meku i njima da ih preda. I dolaze na kraju do Nedžašije, do vladara, i daju i njemu bogat poklon. I kažu, o vladaru, doista u tvoju zemlju dolazi skupina glupih stanovnika našeg grada. Došla je skupina, dakle na ovaj način se izražavaju, dolazi glupa skupina stanovnika našeg grada i oni su ostavili našu vjeru, a nisu prihvatili ni tvoju vjeru. Dakle, nisu prihvatili ni moju, odnosno našu, niti su prihvatili tvoju vjeru, odnosno kršćanstvo. I dolaze sa izmišljenom vjerom, pa ih predaj nama, jer doista neke od njih traže očevi, neke traže amidže, neke traži rodbina, kako bi se mi razračunali sa njima, pa ih ti vrati nama. Pa kaže ovaj vladar i obeđuju ga ostali svećenici, kažu, da, treba ti da ih vratiš njima, jer oni su njihovi rođaci, oni su njihovi očevi, oni znaju njihovo stanje bolje nego mi, pa treba da ih vratimo, da ih predamo njima. Kaže Nedžaši, koji je bio, dakle, pravedan vladar, kaže, ne, tako mi Allaha, ja nikoga neću vratiti dok ne saslušam njegov dio priče. Pa poziva ovu skupinu vjernika da čuje šta oni imaju da kažu u svoju odbranu. Pa govori Džafer ibn Abi Talib, brat Alija radijallahu anhu, koji je bio na čelu te skupine muhađira i kaže, ovo je naša priča o pravednim vladaru. Kaže, mi smo bili narod koji je
koji je bio u velikoj zabludi. I klanjali smo se kipovima i kamenju i u nekim predajama prenosi da su se čak i balegama i otpacima od životinja klanjali. Kaže, i bili smo u velikoj zabludi. I kidali smo rodbinske veze i uznemiravali smo goste i jeli smo strvinu i radili smo svaku vrstu nemorala, pa je Allah dao da dođe poslanik jedan od nas, najugledniji od nas. Poznajemo mu njegovu krlju, poznajemo mu njegovo porijeklo, pa nas poziva da obožavamo samo jednog jedinog Boga i da mu ne činimo širk, pa nas poziva da ostavimo, da budemo dobri prema komšijama i da budemo dobri prema rodbini, odnosno da spajamo rodbinske veze. Naređuje nam da budemo dobri prema gostima i onima koji nam dolaze. I naređuje nam da dajemo zekijat i da obavljamo namaz i upoznaje ga Ebu Talib sa načelima Islama. I kaže, i mi mu se u svemu tome pokorismo, pa povjerovali smo u njega, povjerovali smo u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I počeli smo da radimo sve ono što nam on naređuje, a da ostavljamo ono što nam on zabranjuje, pa poče naš narod, ovi koji za sebe tvrde da su naši najbliži, počeše da nas uznemiravaju i da nas udaraju, neki od nas da ubijaju, kako bi nas odvratili od ove vjere, pa nas nemoj predat njima, jer smo mi tebe odabrali kao pravednog vladara i mi smo došli kod tebe da nas zaštitiš od njih, pa nas nemoj njima predat. I kaže Nedžaši, koji je bio istinski pravi vladar, odnosno pravedan vladar, kaže, ne, ja vas nikad neću predat njima. Vratite se, ja vas nikad sigurno, niti će vas iko uznemiravat, niti ću vas ja predat njima. Pa vraćaju se ova dvojica izaslanika Kurejšija i kaže Amr ibn As, kaže Abdullahu ibn Ebi Rabihi, kaže, doista ću ja da napravim takvu spletku da će on mora da ih pošalje sa nama. Doista ću im ja doći glave. Pa ga ovaj drugi odgovara, kaže, nemoj, to su naši rođaci. Oni su tražili utočište kod ovog vladara i oni su naši rođaci, a ti hoćeš na svaki način da pokvariš to njihovo. Kaže, ne, ja ću doista da napravim takvu spletku da ću da ga nateram da ih vrati. Pa je bio plan, dolazi on sutra dan kod ovog vladara, kaže, a pitaj šta oni kažu o Isa alaihissalamu. Opet ponavljam, ovaj vladar je bio kršćanin i oni su vjerovali, subhanallah, da je Isa alaihissalam božanstvo. Kaže, pitaj, oni kažu za Isa alaihissalama da je on samo Allahov rob. Pa ih pitaj šta kažu i poziva i Nedžaši kod sebe i kaže, šta vi tvrdite, šta vi govorite za Isa alaihissalama. Pa oni kažu, šta ćemo da kažemo? Kazat ćemo samo istinu, jer doista nas ništa neće spasiti osim istine. Pa kaže opet Džafer ibn Abi Talib, kažemo da je on Allahov rob i da je on Allahov poslanik i da je on duša koju je Allah dželešanu počastio i stvorio i da je on Allahova riječ koju je udahnuo u Merjemu i da je on, dakle, Allahov poslanik. Pa kada to ču Nedžaši, a prije toga je tražio da mu prouči nešto iz Kur'ana, pa mu on prouči prvu stranu od sure Merjem koja govori o Isa alaihissalamu i govori o Merjemi i govori o Zekeriji. Dakle, nakon što on prouči ovu prvu stranicu, onda Nedžaši zaplaka. Kaže se da je zaplakao toliko da mu je brada bila kvasna od suza. Također, svećenici koji su bili oko njega, svi zaplakaše toliko da su okvasili listove evanđelja, odnosno Biblije koje su stojali ispred njih. Pa kaže, nakon što ču šta kažu vjernici o Isa alaihissalamu, dofati jednu grančicu i povuče crtu i kaže, tako mi Allaha, ono što vi tvrdite, Isa alaihissalam ne prelazi ovu crtu od onoga što vi tvrdite. Dakle, ne prelazi Isa alaihissalam ono što vi tvrdite. Pa onda ovi svećenici počeše da se bune. Kaže, nemojte se buniti. Pa kaže, ovome doista i niko neće vrijeđati, niti će i iko vrijeđati. Ako i bude vrijeđao, ja ću ga kazniti. I ja ću ga kazniti i sigurno ću ga kazniti samo ako ju vrijedi. Pa vidimo dakle šta je plod istine. Oni su spomenuli u tom trenutku istinu i nisu htjeli da lažu, već su govorili ono što im je bilo njihovo vjerovanje, iako se kosi sa vjerovanjem onoga čiju zaštitu traže. Pa i Allah dželešanu na taj način sačuva, prije svega ih čuva od uvreda, pa i nakon toga čuva kako je tek, ukoliko ih čuva od uvreda, kako ih tek čuva od bilo kojeg drugog vrsta uznemiravanja. Pa se oni vratiše poniženi i kaže im Nedžaši, uzmite sve vaše poklone, ne trebaju nam vaši pokloni koje ste nam donijeli.
i vratiše ih, dakle, u Meku ponižene. Pa nakon toga stanovnici Mekije kada vidoše ovo i kada vidoše da je ova skupina vjernika zaštićena, a u Mekiji boravi u tom trenutku jedan mali broj vjernika, onda opet krenuše još da pojačaju torturu koju su pružali, odnosno uznemiravanje preostalim muslimanima. Dotle da Ebu Bekr radijallahu anhu traži dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sada i on učini hidžru prema Abesiniji od količine torture koju je osjećao. Pa izlazi Ebu Bekr radijallahu anhu prema Abesiniji. I u tom putu sreće ga Ibn Degine, jedan od prvaka, dakle jedan od uglednika, i kaže: o Ebu Bekre, gde ideš? Kaže: doista me moj narod sprečio da obožavam mog gospodara, pa idem da obožavam mog gospodara. Dakle, ovo je hadis koji bilježi imam Buhari, pa kaže doista me moj narod sprečio od obožavanja gospodara mog. Pa kaže mu ovaj prvak, kaže: vrati se, doista čovjek poput tebe ne zaslužuje da bude isteran, niti da izlazi iz svog mjesta, pa se vrati, a ja ti garantujem sigurnost. I on onda obiđe glavešine Mekke i kaže: zaštitite Ebu Bekra, ja mu dajem sigurnost. Dakle, ja mu dajem emanet da on ne učini hidžru, jer doista čovjek poput njega ne treba da izlazi, niti da bude istjeran iz svoje zemlje. Pa kažu: dobro, može, ali da ne uči naglas Kur'an i da klanja samo u svojoj kući, jer nas strada će zavest naše žene i našu djecu. Pa Ebu Bekr radijallahu anhu pristaje na to. Pa vremenom izgradi Ebu Bekr radijallahu anhu u svojoj avliji džamiju i počeo u njoj da uči Kur'an naglas. A navodi se da je bio izuzetno emotivan čovjek koji kada bi učio Kur'an zaplakao bi. Pa počeše da se okupljaju djeca i žene Kurejšije i da gledaju. Dakle, Ebu Bekr radijallahu anhu obavlja namaz, uči Kur'an i plače. I počeše to da gledaju, pa se Kurejšije pobojaše da će da ih odvrati od njihove vjere i zovu ovoga Ibn Deginu i kažu: mi smo tebi dali ugovor da Ebu Bekr radijallahu anhu bude pod tvojom zaštitom, ali da ne izlazi javno sa svojom vjerom. A on je sad prevazišao to što smo se dogovorili. Pa mu reci, ili će da ti vrati to tvoje što si mu ti dao, tu tvoju garanciju, ili će da prestane sa tim. I dolazi sada ovaj Ibn Degine kod Ebu Bekra radijallahu anhu i kaže: ili prestani, ili mi vrati to što sam ti dao, tu garanciju. Vrati mi garanciju, jer kaže: ja ne želim da kažu Arapi doista Ibn Degine izneveren u njegovoj garanciji. Doista mu nisu ispoštovali Kurejšije njegovu garanciju, pa neću da se tako priča o meni. Ili mi vrati to što sam ti garantovao, ili prestani da učiš Kur'an na glas. Ebu Bekr radijallahu anhu mu kaže: vraćam ti tvoju garanciju i dovoljna mi je Allahova dželešanovu garancija. I Ebu Bekr radijallahu anhu ostaje da sabura i oni, dakle, na taj način pokušavaju na svaki mogući pritisak da odvrate ashabe od islama. Pa onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovi: o moj gospodaru, pomogni ovu vjeru sa nekim od dvojice koji je tebi draži, ili Ebu Džehl ili Omer radijallahu anhu. Pa Allah dželešanu usliša tu dovu i podari da Omer radijallahu anhu primi islam, a o tome ćemo više na sljedećem našem predavanju. Molim Allah uzvišenog da nam da koristi od onoga što smo čuli. Molim Allah uzvišenog da nam da smjernice i ustrajnosti u našoj vjeri i da nas stavi u džennetul firdausu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i sa njegovim ashabima ridvanullahi ta'ala alejhim ejma'in. A divno li je to društvo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.